Welcome stream sad kod Gameser, tebe imam u prijateljima. Nemam, što se na belije? Ljudi, juci, sicilijanska odbrana. Dek igre bez inkrementa ima više ljudi. Pa dobro, ali ovdje ima više vremena da pričam. Dobro, sam u dobru vodicu sam. Juju, pa jo, imamo lepu ideju. Pakuj ćebe, juci, sicilijanska odbrana. Idi nizbrdojet, pa idi uzbrdojet, pa idi ovamo, pa idi onamo. Bravo, gospođojet. Juju, šta kaže, eti? Brzo ovi Zemljaković, eti. Zamisli, on je brzi, eti. Ko to rekao, eti? Juju, ko je to rekao, eti? Čekaj, stani, drži vodu, je, šta smo igrali, ovo? Sistemi, burgije, drži, brzi, dobro? Bravo, Vaso! Desi čest van sunce, ti paljen, kako će trebaš da ne te zratiš, eti? Pa desi čest van sunce, li ti ja tvoje poljubim? Ili uvek ovako ladno u ove autobuse? Juju, ladno autobusu, eti. Juju, ladno autobusu. Čekaj, sad nekakav sad autobus je, jedan potez i bacio se kanto, gde si, brale, jesi juče, pokaži setup. I jesi juče, samo pokaži setup. Kakav setup? Odakle ti znaš setup? Čime se bavi taj setup? Juju, kaže, pokaži setup. Izvini, prijatelju, ko je sad pa taj setup? Jesi raskinuo saradnicu sa, ne znam, znači, s njima sam napravio saradnju. Ju, gospođu autobusu, ju, gospođu autobusu, jeti. Ju, koliko gospođu, jeti. Gde si Marija Versić? Oeee, kako si šta radi sunce, ti poljubim? Nema te da se radiš, živio si dobro, et. Šta ima novo, šta se dešava, et? A kako si, et? Si dobro, et? Pa dođi mi Marija Versić, na podešće vapa, et. Iu, šta kaže, kakva sad ovo, kakva sad ono, et. Zamisli, oni su rekli da je deki ovakav, da je deki onakav. Juju, šta mi rekao, et? Juju, moram na gomilo. Ljudi, baci kod neko ideje, et. Pa gde ćeš gospođo, eti? Gde ide gospođa? A zašto ide gospođa? A kad se vraća? Gospođa! Gde su ćevapi? Kakve sa ćevapi, eti? Čekaj, prijatelju, pusti sa ćevape, ove reši da me vodi na more, sad si naš mi pričaš o ćevapima, eti. Stani, brate, mene vidiš da sam na problemu, eti. Ću ti ove ne vozi na more, ko je to rekao? Gde si kimi da vraća da neče? Zamisli što kaže, deki ovakav, deki onakav, ko je to rekao, eti? Ode gospođa preko Ibarske. Zašto ide? Juju, šta kažet? Setup kao oprema na čemu igraš tvoj radni stojet. Pa ja nemam radni stojet. Odakle tebi, prijatelj, ideja da ja imam ovo, da ja imam ono, et, i tako dalje. Razveseli se, ko je to rekao? Gde si malani sa livadet? Gde si malani sa livadet? Juju, linije, i tako dalje, nisam spakovali, i tako dalje. Čak se ne polako je. Kod mene to ćeš da imam veslata da radim, ne brini. Juju, hoću da radi, et. Zamisli, čovjek došao i kaže, ostaće da radi čovjek, ako nema radi sto, onda ima sigurno ovo, ono, et. Zamisli, kaže, jel imaš sto, a stolicu? Ako nemaš radi sto, onda imaš sigurno radni, et. U, lep si ovde, prijatelju. Ovde ću da te, znaš, ovo malo, ono, znaš, nabacim na tikve. Sad ću vas za tikve. Goti, jel imam, jel imaš parfem? Juju, Goti ima parfem, et. Oj, Goti, odakle to tebi, et? Goti! Sunce, li ti ja tvoje poljubim, odakle tebi i ovo, odakle tebi i ono, daj to da račistimo. I Remi, Remi, eti. Pa što mu ne dade mati? Pa nisam mogu da igrem šest. Ne mogu, ne mogu da je srce od čelika. Čekaj, stani ovde po ovde, dobro? Koliko koštuju majice? Nisu još u prodaji kad budu bilo javići, ne vredi, hvala puno. Jel me neko gužu nekim težnjima, ko je to rekao, eti? Ko je to rekao, ko je to rekao, što je to rekao, eti? Juš te kaže, eti. Ljudi, baci neku ideju ako nije problem, eti. Guraj, Deneš, pa ne mogu da guram, moram ovde. Juš te kaže, gospođe, eti. Juš te kaže, deki, zašto koristiš kompjuter dok igraš za vreme streama, eti? Pa, šta da koristim vodu, eti? Pa, kraljicom, tako je, prijatelju, baci neku ideju, eti. Tako je, prijatelju, baci neku ideju, sunce ti, prijateljsko. Ču ti, punim papriku povoljno, eti. Tako je, prijatelju, punim papriku povoljno, eti. Tako je, kako ti prijatelju braniš ovo drvo, tremi za novine, dobro što ste. Jude pet je, jude pet sunce ti poljubim. Zamisli da je on meni ovakvom čoveku odirao da je pet je. Jer se kaže pusti, pusti modu ili pusti, pusti vodu je. Ju, pusti vodu. Ne svim se pa znači koji riskom pita za vrne partije, ko je to rekao, znači koji je to rekao je. Kakve partije bre, koliko, čekaj, ko je to rekao? Čuti ko je to rekao, da ga ja vidim je. Čekaj, stani, vidiš da će da mi svirne ovde. Ćo ti vidiš da sam u problemu, et? Čekaj, stani, drži vodu, et.
Zato se ne pa neki ovo ono, et. Juju, što kažem ti? Ko koristi kompjuter, zašto koristi kompjuter? I odakle njemu kompjuter, ovdje visiš? A, lisičarka si ti, brate. E sad je problem kralja ovdje da stavimo, et. Ako stavim tu kralja, on će da preda, et. Kako to doradim, brate? Kako to doradim, sunce ti poljebe noći? Tu ako stavim kralja, on preda, et. Kako? A, ima i ovoga, et. Hoće zemljak ovo, hoće zemljak ono. Znači, samo kralja ovdje moram da stavim. I kad stavim tu kralja, on preda. Preda, brate! A možda ću ja da predam. Čekaj, ste mi neko nešto nudi, jeti. Uzmi to prava, sa ovom si ostao, sa ovom si ovo, ono. Osjećam se, juju, zamrzivaču, je. Juju, gospođi, ima zamrzivač, jeti. Juju, gospođu, odakle tebi zamrzivač, jeti. Čekaj, ste mi, gospođi, ima zamrzivač. Juju, zamrzivač, jeti. Odakle to tebi, jeti. Gospođo, odakle tebi ovo, odakle tebi ono, jeti. Čekaj, stani, čekaj, mora da ide ovde, bač gde? Internet, mreža, stranica, vjela, stranica, kaže, stopa, stranica, kaže, kuće, kuće, zove, ne, partije. Juju, šta kažu, jeti. Ovaj ti lep, takođe ovaj ti lep. Idi, Dene, nizbrdo, guraj, Dene, ili bač gde? Drži se, gospođo, drži se, gospođo. Ja vozim autobus, ovo, ono, jeti. Juju, kaže, ja idem autobusom, jeti. Gde si, Marko Štrbac? Gde si, sunce, ti poljubim? Nabaci na tikvu, jeti. Ne, da li mogu da izdržimo opoziciju, jeti? A zašto da ne mogu? A ko je taj što će da izdrži? A zašto da ne izdrži? A zašto ovo? A zašto ono? Juju, šta kaže, jeti? Uh, još 5 minuta izlećem, jeti. Zamisli, gospođu, ide autobusom, jeti. Pa da li je moguće, jeti? Ma da li je moguće da gospođu ide autobusom? Gospođo! Iz kojeg si grada, zemljač? Pa iz Beograda, jeti. Tako su mi barem rekli, jeti. U Novom Sadu, gospođa se grči, juju, gospođa se grči u Grčkoj, jeti. Zamislite vi tu da se gospođa grči, jeti. Moja gospođa, jeti. Moja gospođa, brate. Vodit će te neki na ćevapi koji te rekao, jeti. Taksi! Juzovi taksi, jeti. Juzovi taksi, remi. Žilavko i Slavko. Analizu posle partije. Dogovoreno, zemljač. Dogovoreno! Čuti, mora nekako da ćeš ovo malo da ga vrža, namutimo vodu, eti. Vidiš da je lisičarka, eti. Viže mi ne da mire, eti. I još šta kaže, eti. Ma da li je moguće, gospođo, eti. Gospođo, da li je moguće to, gospođo? Iremi. Ko ti dade titulu? Popljuni ga, eti. Iremi. Ju, neko vidio Mikoviću, dođe na Mikoviću, eti. Ko je sad pa taj Miković, eti? Iremi, god je. Ovo se na vreme rešava, ako neće Remi, pa ne mogu, brate, 3+2, ne mogu ništa, eti. USF3, eti, ljudi, patske, eti. Čekaj, stavim neko nešto nudi, eti. Čekaj, stavim engleske, šta je ovo, sad smo gledali, ali nisam vide. Ljudi, će niko da bacite mu ideju ili nikom ništa, eti. Ili nikom ništa, sunce, ju, dvojni film, keto. Uvek je good game, što naravno, kada izgubite, kada dobijete, uvek je good game. Ovo je ovde, good game. Gde si Milan, eti? Ko je sad majica, čime se bavi majica? Čekaj, stavim žena sam, čekajte. Ljudi, polako, ju, de petu tikvu, eti. Ju, uđi u svesku, eti. Imam pravo da mu kažem, eti. Čekaj, stani ovo ovde, pa ovo i ovde. Tako je, prijatelja. Čekaj, stani žena sam, mu lepa pivo, eti. Ovde visiš? Ne visiš, dobro, pitan, trebi za novine, eti. Gde si sam šajni, eti? Znači, ne SD4, ide SD5. Puče pijunac. Više puta smo igrali. Kako da uzmete pijunca? A, neće, lisica, eti. Sad idem prava cipke. Ju, gde si? Ju, kako si? Slab si mi nešto ovo, ono, pada stalno, pa pada. Evo, vidiš kako se uzima pijunac, jeti. Da naučite kako da uzmete pijunca pre podne. Znači, ako pojede bilo čime, pojedem i pojedem ovde, jeti. Pakuj se, zemljače. Devi, zašto samo pada ovo? Zašto pada samo? Pada, pa ko pada? Gde si Vuk, Sime, Unović? Kako si štreviš? Pijunac je. Kako se to kaže kod vas u kraju? Pijunac ili pijunac? Dajte da račistimo. A, ma šta kažeš, jeti? Ma da li je moguće? Šah ti je, prijatelju. I još jedan, jeti. Zašto da mu... Vidi lisicu. Hoće da menjamo lovsa, jeti. Ju, Dene, kolika si lisica? Gde si Nemanja Zajko? Nemanja! Nemanja! Kako ti peš ime, jeti? Ju, Nemanja, jeti. Pa gde si, ju, hoće da promenimo drva, et.
Zamisli ovo, zamisli ono, et. Čekaj, šta mi gledam, čekaj, et. Ovo je put do ovde, do onda, et. Kakav sam put? Goti! Odakle ti znaš da puti, et. Samo se meni ovo, ono, goti, kako da postavite, ne umam, pa lako, et. Juju što rekao goti, juju što rekao goti. Juju što rekao goti, et. Goti, ko je to rekao goti, zašto to rekao, et. Goti! Ko je to rekao, su ti bolje, et. Goti! Opet si mu prdo maglo, pa šta da radim? Iuu, zamisli da promenimo neka drva, et. Ovo, ono, opet si mu prdo maglo, pa gure, gde si mu ga medije? Gde zemljače, gde, et? Gde zemljače, kako, et? Aaa, vidi ovo, et. Kako da stiđem do rečice, et? Ljudi, kako da stiđem do reke, prvi deo, et? Či neko da baće deo, gde si pekila, čuo sam da deo, ali se to je istina, nije istina. Nije istina, lažno je. Ko je to rekao? Gde si mi kira zrađa za pržu partiju matu, pa tu kraljicu zivamo šteta, et? Nisam vidio, brate, što nisi rekao, prijatelj. Prijatelju, pa baci potez! Sunce ti prijateljsko, baci potez, jer ako si joj imao, treba da šapneš sunce ti prijateljsko. Kažeš, Dene, ova ide ovde, a ova ide onde, et. Priđi, Dene, et. Istin, gde si u novinama? Pekilacko bi mogo da bude crnjena ligi. Dobroveče, Dene. Kako bi bilo da pobediš Magnusa? I zamišljam, et. Pa gde si, Mario Batiniću, suceli ti, poljubim ja tvoje? Kako si, šta radiš, et? Deki, ovo, ono, juju što mi rekao, et. Zamisli šta mi rekao, da sam ja ovo, da sam ja ono, et. Čekaj, stani, moram da popijem pivo, žena sam. Čisti pinat više, et. Iju, zakasnio, već si ja digra, hvala ti puno. Iju, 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 zamisli šta mi kaže. Deki je ovakav, deki je onakav, et. Zamisli, et. Zamisli da se kažu da sam ja najgori crdece, et. Ko je to rekao, et? Zašto ovo, zašto ovo? Čekaj, stane polako. Ljudi će neko da baci djelo i da samo skinem kajuš, pa da govorimo posle, et. Daći mu juju 2 miliona. Ju 2 miliona. Odakle tebi 2 miliona, et? Daj to da račistimo, et. Jeli, prijatelj, odakle tebi? Ne si nemaš tako izgleda, pa se da bude ovo ono. Oni pa nisu stali redan, tako čuvi da mu daju, če izgleda kao neki sad skoro ne znam. Ha! Mnogo lice na jedno mesto, eti. Čekaj, stani prijatelju, malo sam u problemu ovde, eti. Čekaj, stani prijatelju, malo sam u problemu ovde. Guraj, Dejane, eti! Zadovoljte me, dok ne idemo neki vodi na more. Goti, čuti je. Gde si, Dejane, eti? Gde si, Dragane, sunce ti poljubim? Guraj, Dejane, eti! Ma šta kažeš, eti? Ma šta kažeš? Ko je šta u redu, Goti? Da ga ja vidim, ko je to u redu? I ko nije u redu, eti? Zašto u redu, eti? Savjeć komunista! Iš 1300 i neki, eti. Kako nisi intern čoveka, sam cijemo ovo ona, eti. Zamisli, kaže čovjek, eti. Zamisli šta kaže čovjek. On je ovo, a ono, i tako dalje, eti. Stara naranka, ne znaš šta ćeš. Ti guraj, zemljač. Guraj, eti. Znaš kako se kaže? Guraj, Dejane, eti. Pozdrav, imam goste, svi ste pratimo. Juju, svi te prate, Goti, Goti. Mirko, Svirko, Slavko. Ovo je Goti neuništiv, eti. Ju, Goti neuništiv, eti. Kako to da kažete za naše drugara, eto? Kako vi to da kažete za naše drugare i drugaricu, eto? Guraj, gurnuli te u vojsku na jedno 6 meseci. Gricko ovde! Čuti, evo ga Gricko! Čuti! Evo ga Gricko, sunce ti poljubim! Ljudi, backo, gde je, eto? Gde si, Stevan Milošinović? Sunce li ti ja tvoje poljubim? Gde si trebiš? Gafur je stigao, Gafur kasni! Gafur plaća pivo, pa to nema, to naš. Gafure, vodiš i nesu Crnu Goru, eto? Juju, svi za Crnu Goru, et! A zašto idemo za Crnu Goru? A šta je... Ja lep ti, Magarinjo, et! Ju, vidi sad ovo! Sad ću da ti pokažem što sam postao majstor, zemljače! Dođi kod nekija! Ma šta kažu, Gafure? Ajmo, Gafure, ovo, ono, čip, stani, tako dalje, et! Juju, lepa, et! Ju, lepa, et! Ljudi, ali vi pišete ovo, et! Ljudi, ali neko piše ove ideje, motive i tako dalje! Gafure, priči mi malo o tome! Kako si, et? Ljudi, zašto Gafur kasni na moj kanal, dajte to da rešimo, god game, sorry, et. Izvinite, kako da dođem do te Crne Gore? Pa autobusom, zemljače. Pa avionom. Šta hoće, zemljače? Nemoj da si lisica, uzmi ovo, uzmi ono, et. Pivo, zemljače. Zamisli šta mi kaže da sam lisica. Jel ide možda mamo, možda... Gde si Mirko, gde si Svirko, et? Gde si Mirko, sunce ti, poljubim. Uzmi ovo, uzmi ono. Čekaj, stani samo da vidim, znaš, da li sam mogao nešto. Odakle Gafuriću ovo ono, deki nemoj da si lisice platnik. Ju 96, ju 96 je. Pa šta je ovo, prijatelj? Pa 96
Pa šta je ovo, gde si sale, gde si da neče da reče? Zamisli, 96 sunce ti poljubim, 96. Jeli den, jeli bilo ovo, ono, nije, malo ovo, malo ono. Pazi ti lice šta kaže, juju, kaže, deki lisicu, jednako te dovatim, sve ću pivo da ti uzme. Ju, uzet će mi pivo, eti. Ju, zamisli, hoće da mi uzme pivo, eti. Zamisli, hoće pivo da mi uzme. Bravo, Vaso, koji sam pa taj Vaso, eti. Koji je Vaso? Gde si ovo ono? Čekajte ljudi, beli bolji, sve vreme beli bolji, to pa duet. Dobro, beli bolji, šta je, ne vidim ko je razbio prozor, eti. Ne vidim, to pa je dva odmah, eti. Idi, Dene, nizbrda, to pa je dva. Deki, što si radi na bazene, na one bazene su ti poljedini. Ju, odmaro, eti. Ju, odmaro, eti. Beli bolji, eti. Ireni, Ireni, eti. Idi, Dene, uzbrda, eti. Nisam ovo kraljice matjere, meni šah, prijatelju. Gde si zemljače, pobego, eti? Nisam mogo, zemljače, nisam mogo. Juh, 80,5! Došao kao mi reče da si lisica, zamišljam. A jesi vidjeli kako slika se sa fanovima, a snima gospođe? Juh, juh, gospođe! Na Nigevo, juh, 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 čak i stani imam. Zamisli, kaže, šta radi, eti? Briljantan potas, sad ću da imaš te, znači, dvojni fianchetto, igrimo mnogo puta, lizemo mnogo puta. Ju, šta kaže, gde si Aleksandro, kako si staraviš? Ju, izlazim iz Fudeksa, sliku, napravi sliku, pišem brzo je. Gde si Nikola Sekulara, gde si, kako si? I briljant, naravno, SD5, uzmemo pionca, eti. Samo da nađem ćebe, ju, ju, da nađeš ćebe, eti. Ili, gospodju, sad će tebi ćebe, eti. Čekaj, stani, sve stoji, sve stoji, sve stoji. Naravno, promenimo neko drvo, gde si ranije bio. Sve stoji, sve stoji. A gospođe kažu, kad ću mati sklonisi, gde si mislim kako ste ovi, dobro, vi? Ju, ju, Futex je. Ju, čekaj, stani da zovem Futex je. Zamisli ovo, nema više piva. U Crni Bolji sve vreme, bukvalno sve vreme. I sada, lepotica grada. Pogledajte kako dograničite margarinje u šahu. Nemoj posle da bude, znaš, deki nisi javio, deki ovakav, deki onakav, priđi, priđi, priđi i uzme mi. Treba mi za novine, zemljače, uvek dobro, a vi kako dete? Vidi, op, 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 op. Ili još bolje, samo guraj Dene, gotovo. Pazi, ne može magarinja da izađe, ni ovde, ni ovde. Ovo da se slika.